بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير آمين U ime Allaha milostivog, samilosnog, draga braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Dželešanu što nas je počastio da budemo od onih koji su svjesni da i njihove duše trebaju hranu. Pa su došli, evo, večera su ovdje, da napoje svoje duše sa izvora Kur'ana, sa izvora džemata, izvora sunneta i hadisa, Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Od veoma lijepog govora uleme je ostala jedna rečenica. Kaže: "O ti čovječe, koji uplakano dočekuješ dolazak na ovaj svijet kad te majka rađa, dok kaže ljudi oko tebe sretni i nasmijani čekaju i iščekuju tvoj dolazak. Nastoj, teži, žudi, kreći se prema djelima koja će te učiniti ponosnim, djelima koja će tvoju dušu učiniti sretnim, koja će napojiti, nahraniti tvoju dušu, djelima koja će te, kaže, u trenucima kad ljudi oko tebe budu tužni i uplakani zbog tvog odlaska, kad te budu oplakivali zato što napuštaš ovaj svijet, koji će tebe ta djela koja će tebe učiniti sretnim i nasmijanim." Pa Allah Želešanhu molimo da ovaj naš dolazak ovdje večeras bude jedno od takvih dijela. Dijela na koje ćemo se s ponosom sjećati, prisjećati, a posebno na sudnjem danu kad bude dan polaganja računa, kad ćemo se tom dijelu obradovati. Mi se nastavljamo družiti sa zbirkom hadisa koju je Imam Buharija prikupio. Došli smo do 1045. hadisa kojeg ćemo pročitati večeras i na samom početku, kako to smo ustalili, proučimo dovu Fatihu pred dušu imama Buharije i zamolimo Allaha Dželešanu da se okoristimo od ove hadise koji su noćas na redu i od ovaj govor koji će biti kazan. I dalje daj tada. Nalazimo se u poglavlju, kaže, poziv grupni namaz, es-salatu džamija, pri pomračenju. Hadis 1045. Hadethna Ishaq, kale ahberana Jahja ibn Salih, kale hadethna Muavije ibn Selam ibn Ebi Selam, el Džuvejš ed Dimiški, kale hadethna Jahja bin Ebi Kethir, kale ahberani Ebu Selameh, ابن عبد الرحمن ابن عوف الزهري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال. Pa ovdje imamo lanac prenosilaca, kaže, pričao nam je Ishak. Njega obavijestio Jahja bin Salih, ovom ispričao Muavija bin Selam, bin Ebi Selam, Habešija iz Damaska. Njemu Jahja bin Ebi Kesir, ovog obavijestio Ebu Seleme bin Abdurrahman bin Zuhri, prenoseći od Abdullaha bin Amra radijallahu anhuma, koji je rekao. Kale, lemma kesefeti šemsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nudije inne salate džamija. Kaže, kad je za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam došlo do pomračenja sunca, oglašeno je, klanjanje namaza je kolektivno. U džematu, es-salatu, džamija. Sadaka Rasulullah. Draga braćo, cijenje sestre, evo, još jedan hadis iz ovog poglavlja u kome se govore i prenose hadisi o događaju koji se desio za vrijeme Rasula, sallallahu alaihi wasallam. U danu kad je preselio njegov sin, desilo se pomračenje sunca. I ljudi su neki počeli pripisivati, jel tako, da se to desilo zbog smrti njegovog sina, Ibrahima. Međutim, Božji poslanik alejhi selam je objasnio da to nije zbog toga, da pomračenje sunca nije desilo zbog smrti bilo koga, nego da je to jednostavno prirodni proces
koji se dešava po sunetu Allahu, po Allahovom zakonu. I poznato nam je, iz prethodnih hadisa smo čuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao svoje ashabe, sahabike da idu da klanjaju, da to vrijeme dok traje pomračenja sunca, da oni provedu u pokornosti i ibadetu Allahu dželešanuhu. I ono što smo spomenuli, evo i prošle sedmice, da generalno sve te pojave u prirodi, pa evo kad posmatramo i pomračenje sunca, koje nije ništa da kažemo neobičajno, zato što se može dokazati i pokazati, izračunati kad je, na primjer, naredno pomračenje sunca. Da svi ti događaji koji se dešavaju u univerzumu, kad posmatramo, evo, na primjer, kosmos, kad posmatramo kako to sve izgleda, dimenzije, kad posmatramo našu planetu, Zemlju, procese koji se dešavaju u njoj, na njoj, oko nje, oko nas, jednostavno u insanu mogu da probude dvije emocije. Prva od njih je da se čovjek jednostavno shvati koliko je on sićušan, koliko je on sitan, koliko je on na neki način beznačajan. Kad krene insan da razmišlja kolika su to prostranstva univerzuma, pa kolika je samo naša planeta, ove planine oko nas, onda insan vidi koliko on zapravo je sićušno stvorenje. A opet s druge strane on uviđa i impresioniranje kakav je to stvoritelj koji je to sve stvorio, pa i nas same. Koliko je on uzvišen. A onda Allah Želešanu govori dalje, kaže, ne morate vi puno i posmatrati svemir, kaže, a u vama su ti dokaz, i u vama su ti ajeti, pa kaže, efela tupsirom, pa kaže, kako vi to ne vidite? I onda insan kad počne promišljati, razmišljati o sebi, vidi koji je to sklad u njemu. Kad samo govorimo o tjelesnoj komponenti insana, koji je to sklad, kako ti organi unutar nas funkcionišu jedni s drugima, a opet s druge strane onda osjeti jednu nemoć, kad samo analizira i vidi jedna mala temperatura čovjeka zakuje za postelju, pa on vidi koliko on zapravo bespoćan. Da ne govorimo o ovim bolestima koje insana pojedu za mjeseci kraće. Kad govorimo evo o pomračenju sunca, ono što nam je, vjerujem, svima nama poznato kako dolazi do tog, jednostavno mjesec u najkraćim crtama, jel tako, nađe se između nas, posmatrača na zemaljskoj kugli i sunca. I sad, u zavisnosti od toga gdje se nalazimo, na kojem kontinentu, na kojem mjestu na zemaljskoj kugli, i u zavisnosti od toga koliko je daleko, odnosno blizu, sunce i mjesec, to pomračenje može biti djelimično, može biti potpuno, može biti u obliku prstena, prstenasto. I to je jednostavno taj prirodna pojava, jednostavno i oni kruže po sunetu Allahu, i to je nešto što se evo naučno sad može izračunati, na primjer kažu da je ono što nas čeka 2026. tek tad dolazi ovo opet potpuno pomračenje sunca koje ćemo mi moći iz Europe da posmatramo. Nama što je ostavljeno da radimo kad se desi to pomračenje sunca, mada smo mi to i doživjeli ranije, ako evo dočekamo i doživimo naredno pomračenje sunca, odnosno mjeseca, treba da znamo evo ovo što učimo ovdje, dok se družimo sa hadisima poslanika alejhi selam, šta bi trebalo tad mi da radimo. A ono što bi trebalo tad da radimo dok traje to pomračenje sunca, bilo bi dobro da to vrijeme provedemo u pokornosti Allahu i ibadetu, da klanjamo, da učimo Allahu dovu, da dijelimo sadaku kako smo čuli iz prethodnih hadisa. A evo iz ovog hadisa dobija još jednu dimenziju, es-salatul džamija, kaže namaz je u džematu. Ono što bi bilo najispravnije, evo kad slušamo hadise Božeg poslanika, ali sam kad iščitamo iz zbirki hadisa, kad čitamo prevod značenja Kur'ana i Kerima, kad generalno posmatramo, jer kako imamo ajete u Kur'anu, znakove, tako imamo i ajete, znakove oko nas, pa posmatramo planine, brda, posmatramo dešavanja u svijetu, evo događaje dole u Palestini, generalno s muslimanskim umetom, zemljotrese, poplave. Ono što je najispravnije, najispravniji pristup tim događajima je pristup vraćanja sebi. Odnosno, gdje sam ja u ovom svemu, da tako kažem. Da posmatramo te događaje kao da su isključivo desili zbog nas samih. Kao da su ibret nama. Jer to je ono što ulema govorila. Kaže, kad čitate Kur'an, kad učite Kur'an, čitajte ga i učite ga tako kao da se on objavljuje isključivo samo vama. Da taj pristup imamo. I onda evo kad govorimo o ovom hadisu, iako je kratak, poslanik alejhi selam kaže da je namaz u džematu. Mi onda posmatramo i prvo pitanje koje moramo nekako da se zapitamo je, a šta je taj džemat? Gdje je taj džemat u mom životu? Ima li tog džemata, te zajednice u mom životu?
I mi kad bi govorili sad o džematu, ko džematu, brojni su hadisi koji govore o vrijednosti džemata, o potrebi džemata. Ono što bih volio ovdje u ovoj prilici s vama da podijelim, nije zapravo pričao o vrijednosti džemata. Jer vjerujem da dosta nas zna, pa o to koliko je namaz vredniji, tako dalje, u džematu, nego bih volio s vama da podijelim savjete kako to da mi dođemo do tog stepena da budemo prije svega član nekog džemata, do toga da budemo kvalitetan član nekog džemata. Da vidimo šta nas to sprječava na tom putu, zašto mi ne možemo, iako znamo koja je vrijednost džemata, zašto mi ne možemo da budemo jednog džemata koji se okuplja radi Allaha, zašto ne možemo da damo svoju doprinost tom džematu. Pa ovdje hadis koji onako najbolje pokazuje i ukazuje koliko smo mi u potrebi za džematu i zapravo po kome se možemo izvagati gdje smo mi tu. I hadis u kome Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Musliman je muslimanu brat." Musliman je muslimanu brat. Kaže: "Ne čini mu zulum, niti ga ostavlja samog u opasnosti." Pazite, koliko je ovo u suprotnosti sa današnjim trendom života. Ne ostavlja ga samog u opasnosti. Vidi njegov brat i opasnost, on njega neće ostaviti samog. Zmija koja me ne ujeda, kaže, nije moja briga. E, nama jest. Pravo muslimanu jest. Kaže, ko ispuni jednu potrebu svoga brata, Allah će ispuniti njegovu. Ko od brata muslimana otkloni jednu nevolju, Allah će od njega na sudnjem danu ukloniti nevolje. Kaže, ko pokrije sramotu brata muslimana, Allah Dželešanuhu će na sudnjem danu pokriti njegove sramote. I ono prvo pitanje nekako do koga dolazimo ovdje je kako mi da budemo braća jedni drugima? Svi mi između sebe. Ako ne znamo jedni drugi. Kako mi očekujemo da pomognemo, da otklonimo nedaću od nekoga, da pomognemo, ispunimo nečiju potrebu, a i ne znamo kako se taj brat, odnosno sestra, zove. Kaže ulema, jedno od najružnijih dobročinstava je, kaže, da sačekaš da ti dođe tvoj brat, odnosno tvoja sestra, i kaže onako postiđena od tebe zatraži pomoć i ti tad pomogneš. A kaže, među najljepšim dobročinstvima je da ti sam primijetiš da je nekom potrebna pomoć, da je neko u nekoj nedaći, da je neko u nekoj potrebi i ti to svakako ima Allaha zadovoljiš. Ne možemo naravno to ukoliko ne upoznamo jedni drugi. I ono što se naravno postavlja prirodno pitanje, pa kako je moguće da mi evo koji možda dijelimo 90-95% zajedničkih nekih osobina, razmišljanja, kako je moguće da se mi nećemo da upoznamo? Kako je moguće da na kraju dana naši neprijatelji, prije svega šeitan i nefs, od ljudi koji dijele 90-95% zajedničkih mišljenja, stremljenja, radi onih par procenata, udaljimo se jedni od drugih. A dok s druge strane, s našim možda kolegama, komšijama, imamo možda 2-3% zajedničkih dodirnih tački. I mi na tim procentima, na to malo izgradimo neko jaranstvo, izgradimo prijateljstvo, pijemo možda kafe, družimo se, a s braćom s kojima imamo toliko zajedničkih tački, s kojima nam je naređeno da budemo, da se družimo, da se upoznajemo, tu i niti se upoznajemo i ono kad upoznamo, desi se frekventno da se udaljimo jedni od drugih. Ono što je ostavljeno evo nama kroz džemat, kroz ova druženja, kada evo vidite sjedimo blizu jedni drugi u džematu, moramo suzbiti safove, je to da ta bliskost tijela na kraju dovede do tog da budu i naša srca bliska. Poznat je primjer kad je poslaniku alejhi selam rečeno da će doći Adi, jedan od ashaba kasnije, koji će primiti islam. I kad je došao Adi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže njemu poslanik: "O Adi, šta te sprečava da primiš islam?" Pa ga pita, je li to zato što su muslimani slabi? Je li to zato što su muslimani siromašni? Pa ga obavještava kako će se to sve promijeniti. Ali zapravo vraćamo se na sebe. Jesmo mi tu? Poslanik alejhi selam nas pita, o Muaze, o Hamza, o Kenane, šta je s tobom? Šta tebe sprečava da klanjaš?
Šta tebe sprečava da dođeš u džemat? Šta tebe sprečava da pomogneš svom bratu, o sestru? Šta tebe sprečava da pomogneš svojoj sestri? Da joj otkloniš potrebu, ne daš. Poslanik alejhi selam nas to pita. O Adi, šta te to sprečava da primiš islam? I kad insan krene da analizira šta bi to moglo biti razlog zašto ne možemo, šta nas to sprečava? Imamo priliku da pomognemo nekom, ali ne pomognemo i slično tome. Ispred nas je grijeh, mi ga uradimo. Šta nas to motiviše, šta nas to sprečava da budemo pravi muslimani? Jedan od odgovora je definitivno naš nefs. Šta je nefs? To su oni, hajde da kažemo, životinski protjevi u nama. Možda najjednostavnije rečeno. Jer insan može biti gori od životinje, hajvana. Jer nema, hajvan nema razum, nema akl pa da zna šta treba, šta ne treba. S druge strane, kaže, može biti na većim stepenima od meleka, jer ima slobodnu volju, pa može odlučiti će li uraditi neko dobro ili loše djelo. Pa vidimo, kaže, da je to zbog nefsa, jer ima u Kur'anu ajet u kome Allah Dželešanu pita Iblisa, pa zašto nisi učinio seđdu Adem? Kaže Iblis, ana hajru min, ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od ilovači. Ana hajru min, ja sam bolji od njega. Zašto nećemo da se družimo s nekim? Zašto nećemo da pa možda nekada na hajru min? Stavljamo sebe u prvi plan, sebi, fokus nam je uvijek na nama. I ovdje, šta je posebno onako teško i problematično s tim našim nefsom? S tim našim, znači, protjevima u nama? Pa prije svega, veoma je nezgodno boriti se s njim, jer je to nešto što dolazi iz nas. Ne vidimo, a i volimo ga. Znaš, to je jedan voljeni neprijatelj naš. Znamo da nam čini zulum, ali mi njega volimo. Mnogo je primjera, evo, krenuši na primjer od hrane. Mi znamo da nam neka hrana šteti će na kraju. Akl nam govori, nemoj to jesti, šteti će ti. Nemoj neko djelo raditi, šteti će ti, imaš posljedice. Ali mi opet poslušamo to u nama. Povedemo se za tim našim strastima. Jednostavno pomuti nam to naš razum. Pa je onako dva veoma tužna scenarija koja nam proizilazi od slijeđenja tih strasti i tog nefsa, prvi od njih da nikad čovjek ne spozna, ne dobije sreću istinsku kad slijedi svoje strasti. Čovjek misli kad kupi možda auto, bit ću presretan. Kad dobijem posao, kad ovo, kad se oženim, kad dobijem dijete, bilo šta, čovjek misli kad zadovolji neku svoju strast, on će ostvariti potpunu sreću. Međutim, vidi, dođe, ostvari to, ali nije to to. Kad otputuje, nije to to. I s druge strane, kaže, veliki problem s tim našim protivima, strastima, je što se nikad ne mogu zadovoljiti. Čim zadovoljiš jednog, javlja se drugi, treći, četvrti, i dođemo do stanja da insan čitav život gleda samo sebe. Nema on vremena za druge. I mi onda posmatramo, razmišljamo, pa gledaj ovo, na primjer Gazi Husrebek, ili koliko hoćete naših velikana. Stoljećima poslije, evo imam Buharija, stoljećima poslije mi njega spominjemo. Dok s druge strane, ljudi koji su živi, ne spominjemo ih. Znači, on je živa, već mrtav. Zašto? Pa zato što isključivo brine samo o sebi. On je svoj nefs, svoje strasti sebi stavio na prvo mjesto. Allah o tom govori. Onima, kaže, koji su strasti svoje za svoja božanstva uzeli. Njima je to glavno, njima je to najvažnije. I onda, naravno, insan ne može drugima pomoći, on kuda i ne živi na ovom svijetu, a to je suprotnost onog što Allah od nas želi. Allah od nas želi ono što je spominje u Kur'anu kad se opisuju muhađiri i ensari. Mi znamo kada je poslanik alejhi selam selio iz Mekije u Medinu, pa su ih tamo dočekali ensari koji su pomogle, oni koji pomažu. I kaže Allah dželešanu o njima u Kur'anu Kerimu, oni vole one koji im doseljavaju. Pazite kakvo je to sad stanje. Oni se pobratimi ili dali pola svog imetka ovima što dolaze muhađiri. I pazite dalje, znači, oni, kaže, vole one koji im doseljavaju i u grudima svojim nikakvu tegobu zato što im se daje ne osjećaju. Znači, kad muhađiri, ovi, kad što su došli i dobiju kakvu blagodat, njima to teško ne pada, jer ih vole. Takvu su emociju izgradili prema njima. I pazite, kaže, nastav kao ajeta, u Kur'anu Kerimu stoji. I kaže, više vole njima nego sebi. Mada im je, kaže, i samima potrebno. Imamo lijep primjer ovdje šta se dodeslo. Ali kaže, više vole njima nego sebi, mada im samima potrebno. Jala završava ovaj ajet riječima, kaže, a oni koji se uščuvaju lakomislenosti
i tvrdočluka, oni će sigurno uspjeti. Ko uspije da savlada, da stavi pod kontrolu te svoje strasti, da kaže, pa čekaj, nije samo da sebi udovoljiš, postoji još neko drugi. Ko uspije da se sačuva toga, ko uspije da u svom životu pronađe mjesto iza drugog, kaže Allah dželešanu Kur'an i Kerimu, on će sigurno uspjeti. I vidimo kakav je to bio poslanikov odgoj. Šta je on postigao te zajednice i šta on od nas traži? Od zajednice koja je gledala samo sebe, došli smo do tog da daju drugima, iako je njima samima potrebno. I zapravo, ukoliko krenemo ovim putem, da tu našu dušu, koja je na neki način na početku sklona zlu, te naše strasti, ukoliko ih nastojimo odgojiti, ukoliko krenemo tim putem, na kraju tog puta se nalazi nefs. Ja ejetu he nefsul mutmeine. Nalazi se smirena duša. Kaže Allah Želešanu u Kur'an i Kerimu, ja ejetu he nefsul mutmeine. Irođi ila rabbiki radijete merdije. Kaže, vrati se svom. Pas gospodar, koji smo na početku rekli koliko je uzvišen. Koliko je ogromno to sve što on stvorio. On nama govori. Može nam govoriti ukoliko krenemo ovim putem i ukoliko odgojimo našu dušu. Kaže, vratite se svome gospodaru zadovoljni i on vama zadovoljan. Fedhuli fi ibadi, vedhuli dženet. I uđite u moje robove, uđite u moj dženet. To se nalazi na kraju ovog puta i zato je potrebno da ovim putem idemo. Ovdje s vama bih volio podijeliti zapravo jedan savjet, jedno dobro djelo, kako efikasno da taj svoj nefs odgajamo. Jedan od puteva. I s druge strane, pošto je jedan od puteva odgoja nefsa taj da radimo dobra djela, da naređujemo dobro, i s druge strane da ne radimo grijehe, da zabranjujemo zlo, da s druge strane, znači, uz to jedno dobro djelo koje bih volio s vama da podijelim, kaže mi o tim grijesima ovako jedna lijepa simbolična, ilustrativna priča koja bi nam mogla pokazati zapravo koliko su grijesi opasni i zašto su oni opasni. Zašto bi insan trebao da se svojevoljno odrekne tih grijeha, da svojevoljno nekako pobjegne od njih. Pa prije svega kad govorimo ovdje o dobrom dijelu koje bi vam volio preporučiti, to je ovo što smo ispomenuli. Kaže, ko ovdje ispuni jednu potrebu svoga brata, Allah Dželešanuhu će njemu ispuniti njegovu potrebu. Ko otkloni od svog brata neku nedaću, Allah Dželešanuhu će njemu otkloniti nedaće na sudnjem danu i slično. I šta mi, o čemu mi zapravo ovdje pričamo? Pričamo zapravo o tome da radimo dobročinstvo u ime Allaha Dželešanuhu, da pomažemo drugima radi Allaha Dželešanuhu. Ono što bi u narodu kod nas reklo, kaže, ja ne radim za sevape, ja radim za ćevape. Kođa kaže, on hoće da naplati sve. Pa da mi budemo od onih koji rade za sevape. Ne zanimaju i ćevape, ne zanima ih ovo svjetski, dunjaluški, prolazni interes. Pa kaže ulema, ako želimo da očistimo naše srce, onda treba da učimo zikr. Da mnogo Allaha spominjemo. A s druge strane, ukoliko želimo da odgojimo našu dušu, naš nefs, onda treba da hizmetimo drugima. Radimo drugima dobročinstvo, bez očekivanja neke naknade. Musliman je muslimanu brat. Da na taj način pristupamo jedni drugima. Kaže ovdje, Nesađ Ali Ramiteni, kaže, mnogo je onih koji ih izmete i prigovaraju. Pa imamo dosta tih slučajeva. Insanu je možda zapalo da uči nekog sufari. Možda ga je zapalo da nekad može počistiti smeće negdje u zajedničkom prostoru. Oprati možda neko posuđe. Možda da očisti džamiju i slično tome. Kaže, mnogo je onih koji ih izmete i prigovaraju. Ali im nije baš pravo što oni to moraju raditi. Što i drugi to ne radi? Obaziru se na druge. Ali kaže, malo je onih koji ih izmet smatraju nimetom, blagodać. I malo smatraju da je zapravo ta prilika da pohizmetimo neku. Prilika ako nam se ukazala, vidimo neku potrebu. I mi možemo da otklonimo tu potrebu. Da je to velika blagodat koju nam Allah Dželešanuhu šalje. Ukoliko imamo možda priliku nekog da podučimo bilo čem, bilo kojem znanju korisno, ne govorim ovdje samo o Kur'an i Kerimu, o sufari, o bilo kojem znanju, iz matematike možda, iz fizike, bilo sufare, programiranje na kraju,
To je sve Allahova blagodat koja se nama pruža i samo sad zavisi kako želimo da toj blagodati pristupimo. Hoćemo li se protiviti zato što nam je Allah Dželešanuhu dao tu priliku? Hoćemo li je uraditi u ime Allaha pa da zaradimo nagradu na budućem svijetu? Ili ćemo opet gledati gdje sam tu ja? Ja radim za ćevape, a ne za sevape. Ova priča o hizmetu, o pomaganju drugima, meni sad posebno ovako dolazi do izražaja, posebno dolazi i postaje aktuelna u ovim danima kad posmatramo kakva je situacija u svijetu. Kad posmatramo kakva je situacija sa našim umetom. Vidimo umet krvari, vidimo kakva je situacija u Palestini, vidimo koliko su muslimani razjedinjeni, udaljeni jedni od drugih. I nama to naravno teško pada. Nama to teško pada, mi to kritikujemo, pričamo o tom. Međutim, ono što je problem, što mi malo tu možemo poduzeti, ali još manje mi poduzimamo. Skoro mi ništa ne poduzimamo. Nama je žao, krivo pričamo, ali to je to. A ono što možemo poduzeti je ono što smo spomenuli na početku. Vrati se na sebe, promijeni sebe. Allah Dželešanuhu kaže da neće izmijeniti stanje jednog naroda dok on sam sebe ne izmijeni. Jer promjena bilo kakva treba da krene od nas. I ono što je meni posebno ovo impresivno, mi kad posmatramo dimenzije i kapacitet umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa imaju tamo oni grafikoni koliko ima ljudi na svijetu, koja je vjerska skupina najzastupljenija i tako, vidimo čovječe koji je tu potencijal. Pa šta bi oni sve mogli raditi? A s druge strane, ja bih vas zamolio da se vratimo na naš primjer. Opet da se vratimo na sebe. Evo pogledajte vi ovdje noćas koliko je nas. Pogledajte, na primjer, petkom na džumi koliko je muškaraca. Da ne govorim na Bajram. I svjesni smo jedan insan koji sebe ne stavi u prvi plan. Koliko dobra on čitavoj sredini donese. Pa čovjek krene graditi hajr vrela, krene graditi puteve, medrese, škole, razno razne stvari. Dijeli svoje znanje na ovaj ili na onaj naš. I vidimo koliko dobra donese široj zajednici. U skladu toga evo imamo ovu izložbu pod nebom Vedre vjere, pa kaže tamo da je u Sarajevu samom bilo 300 sebilja. To je ovaj sebilja ovdje što imamo. Kaže, u Sarajevu je bilo 300. A to su sve dobra djela, to su sve vakufi koji su ljudi ostavljali iza sebe. Odvoji od sebe, od svojih strasti, od prohtjeva, mogu te pare potrošiti. Da bi široj zajednici donio dobro. Jedna osoba velikog hajra može raditi, dvije da ne govorimo, to je već džemat. Dvojica kad se udruže, kad pomažu jedan drugog, mnogo hajra moguće. E, draga braćo, cijene sestre, pogledajte evo noćas koliko ovdje nas. Nije ovo malo, nije ovo beznačajan broj. U Tabački mešdžid i kroz Tabački mešdžid prošlo je na stotine, na hiljade ljudi, veoma iznimnih matematičara, fizičara, iznimnih biznismena, iznimnih karija, učača, hafiza. A opet druge strane, vidite, prošlo i prolazi i ima među nama dosta onih koji su u potrebi. Dosta možda studenata koji obnavljaju godine. Učenika koji su zaglavili s ovim ili s onim predmetom. Mladića, momaka, djevojaka, sestara koji imaju ovaj ili onaj problem, koji ne mogu možda da nađu posao i slično. U našim džematima je takva situacija. Petkom kad dolazimo na džum, da na Bajram ne spominje. Ono što bi vas zamolio ovako, da probamo ime Allaha, da krenemo ovim putem. Evo sad kad završi halka hadisa, pa kad se krene izlaziti, probajmo pobijediti sebe. Ja bih predložio ovako jedna stvar koja je, možda će nekom teško pasti, ali mnogo ovdje između nas koji se ne znaju ljudi, mladića i djevojaka, da se okrenemo onom najbližem do sebe koga ne znamo i da se upoznamo, da razmijenimo broj telefona, da razminim, da popijemo kafu. Jer, oadi, šta te sprečava to da uradiš? Šta te sprečava to da uradiš? Vjerni musliman je muslimanu brat. Pa kako ćemo da budemo braće među sebe, ne znamo ni imena jedne drugima. Ne znamo potrebe jednih drugih. Ne znamo kakvim je nedaćama neko od... Naravno, nekom je to malo lakše. Neko ne moraš ni reći da upozna nekog, on pozna, jednostavno takav je čovjek, otvoren. Opet s druge strane imamo introverte, ljudi koji baš nisu toliko onaj, voljni da upoznaju. Pa zato ako je neko voljniji, spremniji, pa neko on pruži prvi ruku. Naravno, ovo niko ne mora da uradi.
Ali ovo je nekako, evo kad razmišljam o ovom, da ostane neki trag od ovog predavanja. Da ostane neki trag kad govorimo o Palestini. Ja želim ovu svoju zajednicu da mijenjam. Želim da vidim koje su problemi tu u mojoj zajednici. Mogu li ja išta tu da doprinese? Omer ibn Abdulaziz, dolazi mu delegacija, halifa. Jedan od najznačajnijih halifa. Sad ne možemo mi to uporediti s kakvim predsjednikom da njega uporedimo. I dolaze mu gosti i u toku noći dok je on pisao nestaje mu ulja u njegovoj svjetilji. Treba mu sad ulja, hoće da mu sugasi njegova lampa. I gosti to vide i hoće da ustanu, da donesu ulje, da mu približe. Kaže on, sjedite, ne pristoji jednom domaćinu da ga gosti uslužuju. Pa kaže on, dragi halifa, poštovani halifa, daj da zovnemo poslugu. Nek ti dodaju, nek ti to donesu, nek ti potrebe tvoje dovolju. Ne kaže. I Omer bin Abdulaziz sam ustaje, uzima to ulje, vraća se, sipa sebi i zadovoljava svoju potrebu. Pa kažu, o halifa, kako to? Nije im jasno, kako je moguće da je to on uradio? Pa kaže, ustao sam kao Omer i vratio sam se kao Omer. Ništa mi nije falo. Vjerujte, draga braćo, dragi brate, cijena sestro, možda ti neki prvi korac teško nam padne. Možda i ne vidimo smisa u tom svemu. Mada evo, vratimo se na ovaj hadis. Toliko je jak. Musliman je muslimanu brat. Ali, ukoliko evo ima Allah, upoznamo tu neku osobu, popijemo kafu s njom, to je veliki hajr. Mi i dalje ostajemo oni isti, Alma, Fatima, Muaz, Mirza, Muhammed. Isti smo, ništa nismo izgubili, a s druge strane uradili smo djelo na koje ćemo se, inšala, sutra s osmijehom prisjetiti kad nam dođe trenutak kad ljudi oko nas budu tužni i uplakani zato što nas napuštaju, zato što ih napuštamo. I ovdje, na kraju, završio bih stihovima, jer zapravo mi kad govorimo o grijesima, mi znamo šta su grijesi, mi znamo šta ne valja da uradimo. Međutim, primjetno je da ne možemo da pobjegnemo od njih. Ili pobjegnemo, pa opet nam se vrate i slično tome. Znači, nije da nemamo znanja, daleko od toga. Pa zato, evo, probat ću s ovim stihovima. Možda onako kad sutra krenemo da uradimo neki grijeh. Prisjetimo se ovih stihova, pa nam bude jasnije zašto ne bi trebalo da uradimo taj grijeh. Jer vidite, zašto su grijesi opasni? Zašto ih vežemo ovdje sad za ovu priču o džematu, o braći priču? Zato što Allah Želešanu nekad neku blagodat uskrati zbog grijeha kojeg smo počinili. Kaže ulema, nikad se dvojica braće, dvojica vjernika, dvojica prijatelja ne udalje jedan od drugog, a da to nije zbog grijeha jednog od njih dvojice. I zato imamo dosta primjera ljudi kad prespavaju sabah ili ne znam, bilo koji drugo loše djelo urade, ne urade dobro djelo. Satima razmišljaju šta su to rade muhasebu, samobraču, kakva su to djela radili dan, noć prije. Koji su to grijeh uradili pa im je Allah uskratio tu blagodat. Jer vjerujte, prijateljstvo, pogotovo prijateljstvo koje je očišćeno do vidunjaloških interesa, kad se družimo s nekim, radi Allah, velika je blagodat. I zato je potrebno evo, da obratimo pažnju na grijehe, da ne bi zbog nekog grijeha izgubili neku osobu. Pa poslušajmo ove stihove kako ovaj pjesnik opisuje šta su to grijesi. Šta to dovodi, do čega dovodi ako slijedimo slijepo svoje strasti. Kaže, lovac stalno prosipa zrna. Zrno se vidi, a prevara je skrivena. Ovdje govori zapravo o zrnima naših prohtjeva, naših strasti, naših stremljenja, grijeha kojima težimo i tako dalje. Kaže, lovac stalno prosipa zrna. Koji prosipa? Prosipa i šetan, prosipa i naš nefs, naša duša. Ma gdje je zrno vidio oprez, da ti zamka ne bi svezala tvoja krila i perje. Zašto ovdje poredi sa krilima i perjem? Zato što je Allah Želešanhu dao od svog ruha ljudima. Insan je stvorenje koje nije samo zaduženo i nije mu namjen da se kreće horizontalno, da se kreće po zemlji, ljudi, među ljudima, gdje je samo fizički, materijalno, nego je insan stvorenje kome je dato da se može da diže u visine
duhovno, duševno. Zašto to? Pa poznato nebe, kad kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, namaz je mirač vjernika. I mi to možemo, ali ukoliko se oslobodimo ovih protjeva, ukoliko se oslobodimo ovog što, ovih utega koje nas vežu za zemlju. Jer grijesi su teški. Insan kad učini grijeh, njega to sputa. Osoba koja slijedi svoje strasti, ne moramo samo govoriti na primjeru droga da je opasna. Bilo koja strast koju se čovjek prepusti je opasna. I ona ga veže za zemlju. Ona, ne da mu da slobodno kreće, da ne govorim da leti. Pa zato on ovdje kaže da ti ta zamka ne bi svezala tvoja krila i perje. Kaže dalje, zato što ptica koja zrno ostavi, koja protiv, koja se ne da za tim grijehom, zrno u polju jede bez prevare. Aludira da će mu Allah Dželešanu dati, jel tako, izlaz. Jer ko ostavi nešto u haramu, Allah mu dane ljepši u halalu. I Allah Dželešanu obećava opskrbu, neizmjernu. Ali samo je treba sačekati. Ovo iziskuje trud, iziskuje da ta ptica doleti do tog polja. Iziskuje da prođe određeno vrijeme. I kaže, i time se zadovoljila i od zamke i utekla. Nikad zamka ne sveza njena krila i peraj, i perje. I opet jedna ptica na zid sleti i pogled upravi ka zrnu u zamci. Evo, opet mi dolazimo. Opet izlazimo vani. Opet su zrna doko nas. Nešto što nama ne pripada. Pogledi, riječi, djela, pretjerivanje. Opet neko zrno koje nam privlači pažnju, ali u zamci. I mi smo svjesni da je to zamka. I mi smo svjesni ako odemo tim putem da nas čeka, da ćemo se kajati. Kaže, ta ptica jednim okom gleda na poljanu. Svjesna je šta može sve uživati u dženetu. Drugo oko, obuzeto pohlepom, već je na zrnu. Ovaj pogled s onim pogledom dođe u sukob i ptica se na jedan put raspamijeti. I to je ovaj sukob koji se stalno nama dešava. Sukob između dobra i zla, između šeitana i meleka, između naših protjeva i našeg ruha. Jednostavno, stalno je taj sukob tu. Šta se dešava kad je s drugom pticom? Druga ptica koja se tog kolebanja prošla, od tog zrna je pogled odvratila. Njeno perje i krila srećom i ljubkošću odišu tako da je imam postala svim slobodnijim. Dosta ovdje se krije ove metafore. Kaže, ova druga ptica koja je otišla drugim putem, koja je otišla prema polju, ona je svjesna da treba uložiti određenog truda. Treba, nije zgodno odreći se grijeha, nije zgodno odreći svojih protjeva. Ali kaže, upravo tu je razlika ta između nas i ashaba, jedna od razlika. Kaže, što su ashabi vidjeli cilj. Kad njima poslanik alejhi selam pričao o dženetu, oni su vidjeli dženet pred sobom. I onda im nije bilo teško ni dati pare, ni ostaviti neki grijeh. Šta god je, on je iziskivao poslanik alejhi selam, iziskivala vjera. S druge strane, mi taj cilj baš i ne vidimo. Mi znamo dženet je tu, džehennem, ali daleko je to nekako. To je tamo negdje poljana. Ali šta će se desiti ukoliko krenemo prema toj poljani? Ukoliko krenemo na neki način svoj pogled od ovih strasti, od protjeva i sl. Tome. Kaže, ona je imam postala svim slobodnim. A ko su slobodni ljudi? Slobodni ljudi su oni koji mogu poletiti, oni koji su oslobodili dunjaločkih interesa. Ko su ti? Pa to su mutekije. Ljudi koji su svjesni Allaha Dželešanu. Ljudi koji rade ono što im Allah Dželešanu naredio i bježe od onog što im Allah Dželešanu zabranio. Pa Božji poslanik alejhi selam, sve je to, evo, u skladu s hadisima. Kaže Božji poslanik alejhi selam, kad uči tamo dovu, vođa'alna lil mutekine imama. Kaže, dragi Allah, jel, počasti nas da budemo imami. Hajde, jel, da budemo imami, predvodnici mutekijama, bogobojazni. I ovo je ono što insan može postići ukoliko krene ovim putem odgoja svoje duše. Allah Dželešanu, molim, evo da i mi krenemo ovim putem odgoja. O Adi, šta te sprečava da i ti kreneš? Pa evo, probajmo, znači, to djelo, ovo što sam spomenuo, ako možemo, da upoznamo nekog, da uspostavimo tu konekciju, da popijemo tu kahvu. S druge strane, evo, možda jedan ilustrativan primjer grijeha. Šta je grijeh? Kako on lomi nam krila? Ne možemo da poletimo. Vezani smo. I naravno, pravilo koje je veoma lijepo, ukoliko ne možemo nešto u potpunosti da uradimo, nemojmo ga u potpunosti odbaciti. Ako ne možemo u potpunosti da ostavimo sve strasti, sve grijehe, onda nemojmo reći, pa neću ni jedno.
Za kraj, i ovim završavamo, kaže vladar jedan, približila mu se smrti, sad treba da ostavi nekom svoje carstvo. I kaže, ima 4 sina i razmišlja kako bi izabrao među tom četvoricom kome da ostavi. I kaže, tu u blizini je bila planina koja imala veoma strme litice i nije se baš lako moglo popeti, na nju skoro je bilo nemoguće. On kaže svojim sinovima, koji od vas se prvi propenje gore i vrati mi se, kaže, njega ću ostaviti da bude nasljednik moj. I kaže, vraćali su se sinovi prvi, drugi, treći, nijedan od njih nije uspio da obavi zadatak, vraća se ovaj četvrti i kaže, nije on ni obavio zadatak. Pa kaže, sine, jer u njeg je nekako polago najveću nadu da će on to raditi, pa kaže, sine, zar i ti nisi uspio? A kaže, ovaj njegov sin, kaže, oče, za sad nisam. Kaže, kako misliš za sad, jer si to došao negdje blizu? Nisam, kaže, ni čak čovjek nije uspio proći prvije te neke korake. Ali, kaže, svjestan sam da je planina dosegla svoj vrhunac. Planina se neće više razvijati, ona je takva. A kaže, ja sam svakim danom jači i jači. Pa, dragi brate, cijena sestra, ovako malo, da kažem, oko poređenje metafor, ali ovdje imamo zapravo da mi svakim danom, svakim našim dolaskom ovdje, svakim našim namazom, mi stajemo u mihrab, idemo u rat protiv naših protiv, naših strasti, naših šeitana oko nas. Mi smo svakim danom jači i jači. I Allah je tu uz nas, onaj koji nas voli jer nas ne voli, ne bi nas ovdje pozvao noćas. Pa zato budimo sigurni, imamo ubjeđenje da ćemo, ako Bog da, uz Božju pomoć doći na vrh te planine, odnosno postići to da se Allahu Dželešanu vratimo sa dušom koja je mutmein, sa srcem koje je čisto. Allahu Dželešanu molim da nam pomogne na taj put, halal te, ako je bilo ovih kakvih propusta, i da vam bude hajr novo prijateljstvo. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتح